O Srebrenici, agresiji i genocidu u Bosni i Hercegovini govorimo u nastavku. U danima pred obilježavanje 11. jula, ali i na dan dženaze u Potočarima u programu Fejsa gledat ćete premijerno i ekskluzivno dokumentarne filmove koji svjedoče o svemu onome što se dešavalo od 1992. do 1995. godine. 10. jula, televizijsku premijeru, samo na Fejsu, u 21 sat imat će dokumentarni film autora Avde Huseinovića i producenta Seada Delića. Glogova neispričana priča. Ekskluzivno, premijera dokumentarnog filma Glogova neispričana priča, autora Avde Huseinovića. Kola su se zanijela i stala. I izišao sam iz auta, ovaj Nedžad, on je bio, njega je Rafalos razvalio po stomaku negdje. Film svjedoči o početku i završetku agresije i genocida u Srednjem Podrinju u Bosni i Hercegovini. U leđa nam je pucato. Pa mi držimo 80.000 Turaka u krugovima. Gađali su nas od vodećih raketa, tenkova, po 3-4 tenka dođu, poredaju se i gađaju nas. Ne postoji srpska linija niti utvrđenje koje se ne može zauzeti. Govorio je Ejub Golić, prijeratni autoprevoznik, tokom agresije komandant samostalnog brdskog bataljona iz Glogove, podrinjski heroj bez ordenja. U izvještaju Drinskom korpusu Vojske Republike Srpske, komandant bratunačke brigade, potpukovnik Milan Urošević, 24. decembra 1992. izvještava da su snage armije Republike Bosne i Hercegovine ušle u Glogovu i tom prilikom traži pomoć u slanju jurišnog odreda. Urošević u izvještaju Drinskom korpusu Vojske Republike Srpske piše da ne garantuje odbranu bratunca. To je sunce bilo, 3 sata, možda 4 popodne. I na jednom mrak. Toliko je oblaka od nekog je došlo, toliko munje, gromovi pucaju, toliko led, da ti ne može, da ti, to je isto, ma ne, isto kao u ponoć, a to je ne bilo 4-5 sati popodne. I mi smo u stvari tada i uzeli te tenkove. Samo na Fejsu, 10. juli u 21 sat, dokumentarni film Glogova neispričana priča.